Pred nama su manifestacije MG Ljeto 2023. i Dani kosidbe Balkana 2023. Memorijal Lazar Laketa. Sa detaljima će nas upoznati naši gosti, a to su načelnik opštine Merkonjić grad Dragan Vođević i Đorđe Aleksić iz javne ustanove Kulturno-sportski centar Petar Kočić iz Merkonjić grada. Prije svega, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Dobro jutro, načelniče. Dobro jutro vama i vašim gledalacima. Najavio sam samo dvije od ukupno pet ili šest značajnih događaja koji slijede. Pa evo da krenemo redom i koliko nam vrijeme dozvoli da još jednom posjetimo na ove najvažnije detalje važnih i već gledalcima poznatih manifestacija. Pa upravo tako, Merkonjić grad je već duži niz godina zaista mjesto prepoznato i od strane naših sugrađana, ali ljudi koji dolaze često u Merkonjić grad i iz okolnih opština, kao opština koja organizuje zaista veliki broj manifestacija u toku ljeta. Prva i jedna od najznačajnijih, mogu slobodno reći, jeste kosidba, Dani kosidbe na Balkani, koja je planirana sada za subotu, 1. juli. To je već 33. kosidba koja se obavlja na to mjesto i to je zaista jedno prelijepo mjesto, prelijepa manifestacija. Znamo svi ko je bio Lazar Laketa, pokojni, koji je bio evropski prvak u košenju trave, vlasnik zaista bezbroj i pehara i pobjednik bezbroj kosidbi i u njegovu čast, nakon njegove pogibije u proteklom ratu, taj memorijal se i naziva memorijal Lazar Laketa. On je ustanovljen još od 1990. godine, se organizuje kosidba, tako da zaista te su manifestacije prelijepe. Mi smo u saradnji sa Agencijom za privredni razvoj i sa ostalim institucijama u Merkonjić gradu pripremili teren i danas su ekipe tu uljepšavaju. To je sve, nadamo se samo da će nas zaista i vrijeme poslužiti, jer ima narod šta da vidi i odmah ću iskoristiti priliku da pozovem i sugrađane i sve onima kojima je tradicija i košenje trave u duši i susjednih opština, da su svi dobro došli, da se odazovu, da dođu, da podržimo naše kosce. Ono što je bitno istaći jeste da su sve one discipline koje su planirane i koje su bile i ranijih godina isto tako raspoređene. Što se tiče naših kosaca, informacija od jutros jeste da je već preko 30 prijava kosaca u Agenciji za privredni razvoj. To je ogroman broj i ona prostrana Balkana će biti mala za ove takmičare. Pa iskreno da, zaista je to veliki broj kosaca u odnosu na prethodne godine. Ja sam ponosan na tu činjenicu i pozivam i ostali koji se dvomi da dođe, naći ćemo način da svima izađemo u susret, jer pored ovog takmičarskog dijela postoji revijalni dio, Lazin, Otkos, veterani, tako petoboj, više boj, ekipno košenje trave, tako da naći ćemo način da svima izađemo u susret, jer je zaista manifestacija prelijepa i tu našu tradiciju i treba da čuvamo i da njegujemo. MG Ljeto u najkraćem. Pa MG Ljeto kreće standardno već od sljedećeg ponedeljka sa nizom svojih manifestacija. Naše ekipe koje to rade, prvenstveno ljudi zaposleni u kulturnom centru, su zaista osmislili za ovo ljeto niz značajnih i bitnih manifestacija. Kao i do sad, uvijek ističem, znači iznova i iznova, veliki broj privrednih društava i privrednika nas podržava u tome. Naravno, opština Merkonjić grad je glavni nosilac i operator što se toga tiče i finansiranje svega ostalog. Svako će naći za sebe ponešto i što je najznačajnije, znači sva djeca su dobro došla i sve je potpuno besplatno za tu dječicu kod nas. Hvala vam za ovaj dio razgovora. Sa nama je Đorđe Aleksić. Gospodine Aleksiću, mlada ste osoba, istaknuti košarkaš, kapiten kluba koji je ostvario velike rezultate, aktivista, funkcioner u službi sistema, odnosno svih građana Merkonjić grada. Kako biste vi ocijenili predstojeće manifestacije? Jeste, hvala vam puno. Dobro ste tako rekli. MG Ljeto je jedan od najobimnijih i najvećih projekata koje naša ustanova realizuje prethodnih godina. To je projekat u kojem smo po prvi put, može se reći, integrisali kulturu, sport i turizam, gdje kroz naše turističke potencijale koji su, hvala Bogu, u Merkonjiću zaista veliki i koji privlače veliki broj turista, uklopili smo preko 40 kulturno-sportskih manifestacija ove godine. Što se tiče naših manifestacija, imamo manifestacije za sve uzraste. Evo, može se reći da je, počevši od kosidbe, imamo uzraste za stariju populaciju, gdje imamo još i dane pravoslavlje i predstave za odrasle. Međutim, važno je da akcentujemo da su naše manifestacije akcentuje na našim najmlađima, koji su jedna neka najranjivija kategorija, može se reći, zbog sve češće zloupotrebe i nesavjesno korišćenja savremene tehnologije, može se reći da nekako njih akcentujemo, da ih afirmišemo i da ih edukujemo na pravi način, da ih izvedemo neki pravi put. Važno je da sve naše manifestacije održavamo na otvorenom, sve su besplatne, ali naravno sa nekih vremenskih neprilika imamo i uređene objekte u kojima ne smeta nastavimo s našim aktivnostima. Važno je naglasiti da smo prošlo godine imali preko 1500
aktivnih učesnika. Ove godine planiramo da taj broj povećamo. Tako da, nadamo se, želimo u prilike da iskoristimo isto da pozivimo sudijačstvo iz cijele Republike, iz cijele države, iz cijelog regiona, dođu da nam se pridruže, da užive našim turističkim potencijalima, našim manifestacijama, dosete kako je to u Mrkonjić grada. A evo i malo čas smo vidjeli konferenciju Beba, izuzetna priredba iz Mrkonjić grada, naši mališani, sigurno slika jutra, ako mogu tako reći. Gospodine Aleksiću, vas naravno neću opterećivati ratnim temama, ali nekako se na njih vraćam. Znamo koliko je stradao Mrkonjić grad i da se ne vraćamo na to, ali samo u kontekstu sljedećeg pitanja. To je danas grad mladih, uspješnih sportskih kolektiva, dobrih radnika koji će imati puno posla i u turizmu i u zanatskoj djelatnosti i u svim drugim oblastima i ovoga ljeta, a nadamo se i u narednim danima kada je nešto manja aktivnost. U tom smislu... Pa jeste, mi se trudimo stvarno da mladima omogućimo što više, baš kroz naše manifestacije, trudimo se da ih afirmišemo i da im dajemo što više mogućnosti da se ostvare kao ličnost. Naravno, želim da naglasim da cijela opština Mrkonjić grad stoji iza cijelog projekta i iza svih aktivnosti koje su mladi spremni da uzmu u svoje ruke i da, što se kaže, realizuju. Što se tiče sportskih klubova i ostalih stvari, važno je naglasiti da naša ustanova sarađuje sa svim udruženjima i sa svim sportskim klubovima i kolektivima i sa sportske i sa kulturne strane Mrkonjić gradu. Tako da cilj ljeta u Mrkonjić gradu, mimo naših manifestacija, jeste da i učestvujemo u saradnji sa sportskim klubovima, da usmjerimo djecu na udruženja, kulturna, na sportske klubove, da i tamo nastave svoje usavršavanje i svoj napredak. Tako da nadam se da je Mrkonjić grad jedno lijepo mjesto za razvoj ličnosti čovjeka i nadamo se da će to sve biti. Gospodine Aleksiću, hvala vam mnogo na gostovanju, na ovakvim riječima. Naravno, vama i svim vašim saradnicima, pogotovo mlađe generacije, želim plodonosan rad i ovoga ljeta, ali i svim narednim danima. Hvala vama mnogo. Gospodine Vođeviću, gdje prvo u Mrkonjić grad, ali na Balkanu, da li na Zelenkovac, Pecku, u centar grada, sve one obode izuzetne opštine? Pomenuo sam između ostalih i još dva odredišta koja će sigurno biti i ove godine izuzetno. Pa jeste. U suštini gdje god da odete nećete pogriješiti. Zavisi od vaših očekivanja i od vašeg avanturizma i spremnosti da posjetite sve naše destinacije. Mi smo se potrudili da obezbedimo siguran i bezbedan pristup, da uredimo sva ta izletišta. Zaista imamo dobru saradnju sa našim udruženjima i nevladnim organizacijama, prvenstveno i planinarima koji su i protekli period, protekli vikend potrudili se da urede sve staze, pogotovo prsten oko Balkane za šetanje. Tu je naravno Zelenkovac sa nizom svojih manifestacija, prelijepom prirodom, Pecka, naš vizitor centar. Iskoristit ću priliku da napomenem da sljedeći vikend 8. i 9. jula se održava 4. outdoor festival sa nizom svojih priredbi, prvenstveno za naše najmlađe, ali i za porodice čitave, jer bit će tu zaista dosta manifestacija što se tiče boravka, šetnje u prirodi, penjanja na stijene, vožnje biciklom, sve ono što je jako zanimljivo našoj djeci, a i što je gospodin Aleksić naveo, sve nam je u cilju da djecu odvojimo od ovih nesretnih i telefona, i interneta i svega drugog, da što više boravi na otvorenom vazduhu, da steknu društveni i privatni život koji zaista je neophodan u ova teška vremena. Uporedo sa svim i pripreme za krsnu slavu u opštini. Jeste, 2. augusta i Linda, naša tradicionalna, to je krsna slava opštine Mrkonjić grad, ali isto tako dan i slava 11. lake Mrkonjičke pješadijske brigade. Mi smo već imali niz sastanaka u vezi te organizacije. U suštini u 4 vezana dana mi ćemo nizu manifestacije da proslavimo našu slavu onako kako i doliko je tradicionalno kod nas Srba pravoslavaca. Jedna od najznačajnijih manifestacija jeste svakako slava 1. jula koja će da se, čin slavi da se obavi na trgu ispred opštine. To je 1. jula u 20 časova. Nakon tog koncerta Amadeus Band nam je gost. Pozivam sve stanovnike, ali i ljubitelje da dođu na trg, da zajedno proslavimo našu slavu i da se zajedno proveselimo. Nakon tog, naravno, 2. augusta je i molitva u hramu i parastasi za naše borce, polaganje cvijeća na gradskom groblju i na trgu Srpske vojske. A 30. jula je jedna prelijepa manifestacija u ulici Svetog Save, Čuvari tradicije, gdje ćemo imati zaista veliki broj i izlagača, ali i ljudi od struke koji će nam predstaviti svoje proizvode ručno pravljene, ali i što se tiče alkoholnih pića i svega ostalog, da prezentuju ono sa čime se bave, ne samo iz Mrkonjić grada, već i iz Hercegovine. Hercegovačka kuća će nam biti gost i imamo naznake iz Beograda da će ljudi dođu da prezentuju svoje određene proizvode. Evo, gospodine Vođeviću, na samom kraju ovog razgovora, kao što smo počeli, dani kosidbe Balkana u sjećanje na junaka otadžbinskog rata Lazara Laketu. Pomenuli ste i pomene i spomen obilježja. Jeste. Obnovljen je spomenik, je li tako, našim junakom? Pa jeste. Mrkonjić grad je do 1924.
2024. godine nosi ime Varcar Vakuf. Znači, naša kosa Varcarka Mrkonjićka je naš zaštitni znak i mi smo ponosni na tu činjenicu i to nam je u suštini prepoznato u čitavom svijetu. Pokojni Lazar Lakata je simbol našeg grada. Mi smo se ispred opštinske uprave potrudili u saradnji naravno sa ljudima iz boračke organizacije i sa porodicom pokojnog Lazara Lakate. Zahvaljujem se ovim putem njima i pozdravljam ih. Riješili smo obnovu spomenika u gradskom groblju našem junaku Lazaru Lakati. Isto tako spomen ploču na Balkani gdje se i održava ova tradicionalna manifestacija košenja travi. Gospodine Vođeviću, i ovoliko minuta bilo nam je nedovoljno da samo nagovijestimo sav ovaj sadržaj, ali na kraju da i vi kao i gospodin Aleksić pozovete sve zainteresovane pa da prate datume i da već za vikend budu u Mrkonjićgradu. Pa jeste. U prošli ponedeljak je bila konferencija Beba, zaista jedna od najposjećenijih posljednjih godina. Kažem, evo za subotu vlada veliko interesovanje, nikad veći broj kosaca. Od ponedjeljka kreću manifestacije Ljeto u Mrkonjićgradu sa preko 40 manifestacija u 45 dana. Za svakoga ima sigurno nešto interesantno i pozivam ovim putem sve zainteresovane da dođu. Još jedno napominjem da je sve organizovano u saradnji sa našim institucijama i da je potpuno besplatno za sve učesnike. Gospodine Vođeviću, hvala mnogo na gostovanju i jutarnjem programu. Hvala vama zaista na pozivu i uvijek sam tu na raspolaganju. Zahvaljujem, gospodine Aleksiću, vama još jednom zahvalnost. Hvala vam.